Šta u pokretu od Uprise kažu nakon 3 mjeseca protesta? O tome večeras razgovaramo sa njihovim predstavnikom Džemalom Perovićem. Gospodine Peroviću, dobroveče. Dobroveče. Već ste kazali da kao najveći uspjeh 3-mjesečnih protesta vidite pobunu građana i njihovu odlučnost da se bore za svoja prava i slobode. Da li je ipak izostanak masovnije podrške na nekim posljednjim protestnim okupljanjima uobičajen i očekivan u toj njihovoj borbi ili je rezultat nekih grešaka u strategiji i organizaciji? Ne, mi mislimo da su protesti, kao što se mogli vidjeti, najmasovniji do sada u Crnoj Gori. Uspostavljena je jedna tradicija bunta građana u građanskom smislu i učinjeno je nešto da je pojašnjeno, dakle, situacija. Građani ne moraju da strepe. Kako će se desiti te promjene? Neće to biti neki prevrat, dakle, 9 dostojanstvenih i mirnih protesta zajedno sa sporazumom kao mapom puta garantuju da će do smjene režima doći nenasilno i bit će to jedna mirna tranzicija i neće biti nikakvi neizvjesnosti. A što se tiče masovnosti, masovnost mi ne gledamo na način da je ona samo presudna. Mi, naročito kad ste rekli podrška, mi nismo politička partija. Mi ne očekujemo podršku. Mi smo građani, isto kao i oni građani koji su podržali proteste. Mi smo, nama se povjerovalo samo zato što smo mi iznijeli jasno svoje ciljeve i svoje poruke i sigurni smo da će taj broj da raste i da će doći u situaciju da zaista dođe do smjene ovog režima, ne uključujući samo brojnost, nego i sve ostale poteze i sve ovo što se odvija, svi ovi individualni slučajevi od upiranja koje prenose i vaši mediji. Očekujete li masovniju podršku na protestu najavljenom za 7. maj? Možete li nam otkriti nešto od planova? Hoće li se taj protest u nečemu razlikovati od prethodnih radnjih dana? Mislim da se neće razlikovati osim u onom dijelu u kojem se svaki od protesta razlikovao, ima tu i stvari koje ne otkrivamo. Koliko su na masovnost i efikasnost protesta uticali i koliko uopšte u buduće mogu uticati unutar opozicijona previranja? Mi na opoziciju gledamo na način da oni potpuno legitimno imaju svoje ciljeve i svoje planove. Mi se u to ne miješamo. Nismo oduševljeni trajanjem na neki način te nesloge, ali držimo da svako u ovom dijelu treba da radi svoj posao. Mi se obraćamo svim građanima i mala razlika između nas i njih što se oni obraćaju biračima, a mi građanima. Da li to znači da sarađujete sa SDP-om? Da li ćete ih zvati na sastanke nakon ovih posljednjih dešavanja koja smo imali? A što se tiče poziva na sastanke, to je stvar regulisana na način da svaki domaćin poziva. Dakle, nismo mi uvijek domaćini. Demokratski front je za 9. maj, kada će biti izrečena presuda u slučaju državni udar, zakazao protest i političke akcije, za koje, kako su najavili, snose isključivu odgovornost. Kakav je stav pokreta od Uprise po tom pitanju? Imaju li vašu podršku? Imaju solidarnost cijele opozicije i nas. Međutim, mi na to gledamo na način da su oni potpisnici sporazuma u kojem smo se svi obavezali da ćemo ubrzati evropske integracije, dakle oni se isto kao mi zalažu za poglavlje 23-24, za vladavinu prava, za razliku od ovog režima koji je uspostavio na taj način pravdu da i zakone koji važe samo za nas ostale, a ne važe za kliku na vlasti, mi nismo pobornici toga da se mi sad nešto odupremo tome na način da kažemo pošto zakon ne važe za njih, ne treba da važe za nas. Ne, mi smo pobornici ideologije da jednoga dana u Crnoj Gori zakoni važe za sve. Kada konačno, šta to znači? Hoćete li podržati IDF ili nećete? Pa oni nisu sasvim otkrili o čemu se tu radi. Mi ćemo se ravnati prema tome kakve budu njihove akcije. U redu, kada konačno idete u Brisel? Ministar Srđan Darmanović je nedavno kazao da u Briselu nije popularna ideja bojkota izbora. Ako ipak kada odete tamo i vi to čujete, šta će to značiti za vas?
mi smo to čuli i ovdje, od gospodina Orava, to će za nas značiti da kada se ispune uslovi iz sporazuma, svi će poslanici ući u Skupštinu i izglasati vladu građanskog jedinstva. Mi nismo zato da se bojkotuje trajno i da se napusti parlament, nego smo zato da ovaj saziv Skupštine izglasa vladu izbornog građanskog jedinstva koja će pripremiti konačno prve slobodne izbore u Crnoj Gori. Bliži se ljeto, do kada će protesti trajati i hoće li se nastaviti na jesen? Samo da podsjetim da smo mi imali jedan od najmasovnijih protesta kada je bio, mislim, najhladnija noć u Podgorici, tako da nastavljamo ih u proljeće, vremenske prilike nisu bitne, bitno je da ode jedan nesposobni i korumpirani režim. To znači da ćete protestovati i tokom ljeta? To znači da ćemo procjenjivati prilike i, kao što smo jednom rekli, da su nas na ulicu izveli zarobljene institucije i koverta, njihove afere, njihov način vladanja 30 godina i krađa izbora, da će se i tokom ljeta desiti neki povod za protest. Gospodine Peroviću, hvala vam na razgovor. Hvala vam.